Danas ćemo snimati penale. Ja sam Aynurova, Amar, on će prvi, ja prvi šutam, on prvi bran. Tako se do 5 igra. Evo vidite blizinu, dole je gol, nema veze što Čuko laje. Snimatelj je Enis i on će učestvovati. Amar reći na gol i krenemo. Odbranio je Amar. Niste dobro vidjeli, to nije bio gol. Znači, penali se igraju do 5. Odbranio je to, mada je lopta išla se tamo. Znači, ko prvi dadne 5 golova, borite se protiv Enisa. Brani to Amar. I bolje da pusti ga na lanac. Jer on bi ovdje možda isto čudno. Ipak, jedan je.
tako da igramo do 3, pošto ćemo teko brže završiti. Ajmo, igramo do 3. Koliko dadne gol, on je pobjednik. Moram sada dati gol. Igra se opet gol. Pošto je moja pobjeda. Enis i Amar se takmiči. Amare, igraš protiv Enisa. Ajde nam napraviš tako moja. Odbranio je to Enis Karavdić. Namješta loptu Enis Karavdić. Jel gol? To je bio pored gola. Ipak je bilo... Odbranio je to Enis Karavdić. Sad ćemo vidjeti kako će on. 1-0, igra se do 3. Amar je nekako prošla ta lopta. Ali sad će on to nadoknaditi. Jel gol, Amare? Nije. Amar je profulo gol. 2-0. Amare, nije važno ko će pobjeti. Brani to Enis Karavdić. Sad ću ja prići. Jel će otići u stativu, drugu stativu u prečku? Gol! Igramo do 3. I to je to što se tiče ove epizode. Mislim, ovog klipa. Ako vam se svidio, like, share, subscribe. Vidimo se. Ćao!